Zajedno slavimo 60 godina televizije u Srbiji. Muzička produkcija RTS-a, tamburaši, ansambl Kolo i najveće muzičke zvezde, klasične, zabavne i narodne muzike. Dva spektakularna, besplatna koncerta 23. i 24. avgusta od 20 časova na stadionu Tašmajdan. Besplatne karte preuzmite u zgradama RTS-a u Takovskoj i Košutnjaku i na biletarnici Tašmajdana.